Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je danas u prostorijama gradske uprave organizovao prijeme za rukovodstvo i takmičare bokserskog kluba Radnik i judo kluba Panter iz Bijeljine. Rekao je da su povod za prijem bijeljinskih boksera njihovi odlični rezultati na takmičenju u proteklih više od 10 godina. Grad nije u mogućnosti da značajno finansira ovaj klub, ali će se potruditi da u idućoj godini poveća izdvajanja kako bi pomogao bokserski klub Radnik onako kako to oni zaslužuju, dodao je Mićić. Njihovi rezultati od prethodnih godina i od ove godine, gdje su i prvi u Ligi Bosne i Hercegovine u konkurenciji 20 klubova, imaju tri takmičara koji idu na balkansko prvenstvo, imaju tri boksera koji će ići na kvalifikacije za olimpijske igre u narednom periodu, tako da sve to govori da su zaista oni postižu značajne rezultate i hvala im na tome i zato smo organizovali prijem. Moram reći da je to zaista veliki uspjeh i prije svega zahvaljujući mladim momcima, ljudima koji vole boks, rukovodstvu boksarskog kluba, i oni pored toga što imaju teške uslove, imaju nastavljen prostor koji sad proširuju, nalaze načina da prošire, da naprave bolji ring, da naprave veći prostor za treniranje. Sve to govori da je zaista jedan klub za primjer. Gradonačelnik zaista razumije sport i svojim radom je pomogao da Bijeljina postane prepoznatljiva na sportskoj mapi Evrope. Iz ovog razloga bokserski klub Radnik mu je danas poklonio medalju osvojenu na drugim evropskim igrama održanim u Minsku, rekao je trener ovog kluba. Kad ovdje pričamo o takmičenjima kojima mi učestvujemo, da se zaista radi o ozbiljnim rezultatima, da smo mi prošle godine učestvovali na mediteranskim igrama, da smo ove godine učestvovali na evropskom prvenstvu do 22 godine, na evropskim igrama, znači sa tri takmičara, skoro pola reprezentacije Bosni i Hercegovine, odnosno tri takmičara od pet ukupno iz Republike Srpske koji se kvalifikovali na evropske igre. Znači jasno je da je to zaista jedan ozbiljan rezultat. A samim tim, ovo zbog čega smo danas ovdje, to je državno prvenstvo Bosni i Hercegovine koje je bilo kvalifikacijano za plasman na olimpijske igre sljedeće godine u Tokiju koje se održavaju. Od osam kategorija koliko se zvanično održalo u Bosni i Hercegovini, četiri kategorije osvojio bokserski klub Radnik, dok su ostali četiri podijelili svi klubu iz Bosni i Hercegovine. Znači, jasno je da kada u jednom sportu imate polovinu uspjeha u odnosu na čitavu državu, da je to zaista veliki uspjeh. Tri boksera Radnika će u okviru reprezentacije Bosne i Hercegovine učestvovati na Balkanskom prvenstvu koje se održava u Antaliji u decembru ove godine. Ove godine sam učestvovao na evropskim igrama u Minsku u poluteškoj kategoriji i bio sam isto prvak Bosne i Hercegovine u poluteškoj kategoriji, sam ostvario rezultat da se mogu takmičiti na Balkanskom prvenstvu i kvalifikacijama za olimpijske igre. God možemo, naravno, da su nam bitna sredstva, da možemo otići i da nam budu obezbijeđene te pripreme za sve to što se nadamo da ćemo dobiti od gradonačelnika. Judo klub Panter ove godine slavi 25 godina postojanja. Do sada su postigli više značajnih rezultata na međunarodnim takmičenjima, a svake godine organizuju judo turnir u Bijeljini, na kome prisustvuje preko 1000 takmičara iz cijelog svijeta. Ali ono što je najizbiljnije, to je da klub njihov broji oko 200 članova, u tri dijela radi, kao što mi reče sad predsjednik i trener, ima 50 članova u Patkoviću, 50 u Batkoviću i oko 100 u Bijeljini. To govori da su mladi ljudi prihvatili njihov rad i ovo što su postigli rezultate, ili ste imaju dvije balkanske medalje, što i po ovim turnirima gdje god donesu neku od medalja, govori da su zaista ozbiljan klub. To je dokaz da smo mi zaista opredeljeni da pomažemo ljudima. Nije slučajno da smo dobili titulu Evropski grad sporta za 2020. godinu i mi to želimo da opravdamo. A planirat ćemo iduće godine i malo više sredstava da pomognemo ovim, pogotovo ovim klubovima koji imaju mlade ljude, koji imaju mlade takmičare, da jednostavno imaju više sredstava i za takmičenje, a pogotovo za bavljenje sportom mladih. Takmičarka judo kluba Panter Vanja Macan je jedna od dvoje judista ovog kluba koji su osvojili medalje na Balkanskom prvenstvu koje je održano nedavno u Budvi. Osvajanjem trećeg mjesta na ovom takmičenju stekla je pravo učešća na Evropskom prvenstvu u judovu. Imam 15 godina, krenula sam prvi razred srednje, treniram već 6 godina. Odlučila sam se za judo jer sam vidjela od drugarica, to je Adelina Mikić, dana trenira i krenula sam za njom i bila nam je lijepo u početku i sad se nastavilo druženje. Imala sam tri borbe, prvu sam radila sa Grkinjom, od nje sam izgubila na
Vazari. Drugu borbu sam radila repasaž sa Makedonkom, nju sam dobila na Ipon i treću borbu za prolaz dalje sam, za treće mjesto sam radila isto sa Grknjom i nju sam dobila. Judo klub Panter ima oko 200 takmičara koji su raspoređeni u tri sekcije, Bijeljina, Patkovače i Batković. Judo škola u Batkoviću je od ove godine besplatna za sve članove, istakao je predsjednik kluba. Mi smo pokrenuli inicijativu ispred judo kluba Panter prema Judo savezu Republike Srpske za dodjelu majstorskog pojasa Crni dan, Crni pojas prvi dan. Judo savez Republike Srpske je svakako to odobrio i mi smo ovdje danas da predstavimo prije svega naše judiste koji su na prethodnom balkanskom prvenstvu osvojili medalje i da svakako ako predamo majstorski pojas za gospodina Mičića. Mislim da je to gradonačelnik zaslužio svojim odnosom prema judo klubu Panteru u prethodnih 20 godina i sigurno da ćemo se potruditi da i u narednom periodu predstavljamo grad Bijeljinu na pravi i način, pravi sportski način. Grad Bijeljina u sport ulaže procentualno najviše sredstava iz budžeta od svih gradova u Bosni i Hercegovini. Profesionalni sport je veoma razvijena, u gradu postoji oko 150 registrovanih klubova, preko 10.000 aktivnih sportista, oko 60 fudbalskih terena i nekoliko sportskih dvorana. U planu je izgradnja velike sportske hale i još nekoliko fiskulturnih dvorana i intenzivnija izgradnja druge sportske infrastrukture, dodao je gradonačelnik.